Dakle, ovo je zaista jedan važan dan za Crnu Goru. Potpisivanjem ovog memoranduma mi stvaramo pretpostavke da sav naučni potencijal i znanja renomiranih naučnika cijelog svijeta koristimo kako bi osposobili naše istraživače i kako bi doprinijeli crnogorskoj nauci i razvoju fizike u Crnoj Gori. Koristeći potencijal CERN-a, vjerujem da možemo imati velike koristi i nove mogućnosti za Crnu Goru. Ovo je zaista jedan veliki dan za nas. Vjerujem da će ovo biti početak koji će značiti transfer znanja prema crnogorskim naučnicima i crnogorskoj naučnoj zajednici i da će od toga imati benefite ne samo naučnici i pojedinci, nego da će od ovoga imati benefite Crna Gora, njena ekonomija i na taj način novi, rekao bih, razvoj, crnogorski razvoj koji će doprinijeti većem kvalitetu života u Crnoj Gori. Privilegija je i čast da Crna Gora i crnogorski istraživači i naučnici mogu na svoj način i u okviru svojih mogućnosti doprinositi razvoju nauke u Evropi i širom svijetu.